Rusija i Kina proširuju obim strateške saradnje. U pozadini američke politike pokušaja dvostrukog obuzdavanja Moskve i Pekinga, izjavio šef ruske diplomatije Sergej Lavrov. Izuzetno cenimo rezultate samita u Pekingu, gdje su naši lideri detaljno razgovarali o zadacima našeg strateškog partnerstva, rekao je Lavrov na sastanku sa kineskim ministrom spoljnih poslova Wang Yi'em, prenosi agencija RIO Novosti. On je dodao i da Peking i Moskva u pozadini strateškog kursa Sjedinjenih Američkih Država i njenih satelita da zaustave razvoj naših zemalja nastavljaju da šire obim i intenzivniju praktičnu saradnju. Lavrov je istakao da unutrašnje rezerve rusko-kineskih odnosa imaju ogroman potencijal i da će zemlje nastaviti da razvijaju nove formate saradnje, nezavisno od negativnih spoljnih faktora, navodi RIA Novosti.